Već mjesecima stanari ulice Iva Andrića u podgoričkom naselju Zagorić ovako dolaze do svojih domova. U novembru prošle godine iz preduzeća Vodovod i kanalizacija pojasnili su da je do oštećenja asfalta došlo zbog popravljanja vodovodne mreže i obećali da će uskoro biti popravljeno. No februara 2023. stanje je isto, ako ne i gore, tvrde stanari. Svako malo je u ovom stanju, znači ljudi koji nešto tu rade, kopaju, onda to djelimično poprave i onda se to devastira kad padne kiša, kad prođe puno auta. Ja zadnju godinu dana ne pamtim da je u boljem stanju. A zbilja je neozbiljno i neprihvatljivo da na ovaj način prilazimo kućama i šta znam ja, uništavamo i auta i sve. Je li sigurno prolaziti ovuda? Nije, apsolutno nije. Posebno za ljude koji ne znaju da su ovolike rupe, tu auto, pa kočenje. To je raskopano, to je obećano da se uradi sa nastavkom one ulice do gore, ali od toga nema ništa. Nema gore ulice da za mene iz kuće ovoga pešaka ne mogu izaći. Radili su je prije godinu, koliko ja znam, šta su radili, ništa. I dok se pitaju kako je moguće da je ulica ovako zanemarena, najviše brinu za bezbjednost djece. Svaki dan prolazim dva puta. Vodim dijete, vraćam dijete. Kako može biti bezbjedno kad mora da se pomjera s autom lijevo, desno, kući dijete da pobježe koje ide pješke? Jer gleda sa djecu. Jer ovo sam, moraš čuvati djecu, moraš na ulicu. Nije bezbjedno da se ni za djecu, ni radi škole, ni radi vozila, ni radi pješaka, kao što vidite, nemaju kuda da prođu. Vožnja ovom ulicom prava je noćna mora i za taksiste. A može dosta biti velika šteta. Sve zavisi da se mijenja trap, gume, ovo ono. Prilike u eurima to bi bilo? Pa negdje oko 100-150 evra te opravi. A zbog čega je gradskim službama potrebno više od 3 mjeseca da završe asfaltiranje, te u čijoj nadležnosti su ti poslovi, nismo dobili odgovor. Nevjerovatno da je ovo daleko od očiju, bilo čiji.